Organizacija rezervnih vojnih starešina Srbije obeležila je 15. septembar, dan svoje organizacije, u znak sećanja na Prvi svjetski rat i godišnicu proboja Solunskog fronta. Tako je bilo i u Šidu, gde je uz prisustvo velikog broja gostiju upriličen i prijem u sali Skupštine opštine, a prisutan je bio i vojni ataše Ruske ambasade iz Beograda, pukovnik Vladimir Kornejenkov. Značaj organizacije ističe predsjednik u Šidu Radoslav Manojlović. 15. septembar je u istoriji srpskog ratovanja poznatiji nego u istoriji srpskog naroda. 15. septembar je dan kada je srpska vojska 1918. godine u ranim jutarnjim časovima započela zajedno sa saveznicima proboj Solunskog fronta. Ideja o osnivanju organizacije rezervnih vojnih starešina, tadašnje organizacije rezervnih vojnih oficira i ratnika je potekla te godine 1918. da bi se 1919. godine na inicijativu vojvode Stepe Stepanovića, koji je i naš počasni i bio je doživotni predsjednik naše organizacije, formirala organizaciju i osnivačku skupštinu je imala na današnji dan 1919. godine. Tako da smo mi jedna od organizacija koja može da se pohvali sa jednim od najdužih trajanja, postojanja i rada, i tako da željno očekujemo za na godinu da proslavimo vek trajanja naše organizacije. Organizacija rezervnih vojnih starešina od 2006. godine je svrstana u nevladin sektor i organizacija rezervnih vojnih starešina je, bitno je istaći, nestranačka organizacija, udruženi oblik udruživanja rezervnih vojnih starešina i naravno svih onih koji poštuju programske ciljeve rezervnih vojnih starešina. U okviru programa obeležavanja Dana rezervnih vojnih starešina u opštini Šid, delegacija je posetila i zajedničku grobnicu pod Petokrakom u Šidu i spomen obeležje Sremski u front i odala poštu postradalim borcima. U oficijskom klubu priređen je zajednički program za sve članove, a najzaslužnijim su dodeljene i zahvalnice.